Poštovani gledaoci, moje ime je Milica Karanović, a vi pratite turističke vesti. Hosting 022. Cena hostinga već od 2000 dinara godišnje. Najpovoljniji audio i video stream. Hosting 022.com 063 11 700 12. Afirmacija Novog Sada kao simbola mira, tolerancije, zajedništva, regionalne saradnje kroz kulturu i umetnost zadatak je nove programske platforme Tvrđava mira, koja je deo projekta Novi Sad 2021 Evropska prestonica kulture. U okviru platforme Novi Sad će dobiti spomenik mira One Day, koji je kreirala svetski poznata multimedijalna umetnica i mirovna aktivistkinja Yoko Ono. Spomenik koji će biti otkriven 28. juna bit će nova kulturno-turistička atrakcija grada i doprineće promociji Novog Sada na međunarodnoj sceni. Letnja sezona u planinskom centru Tornik počinje 14. juna, a na dan otvaranja korišćenje svih sadržaja u ovom centru bit će besplatno. Tokom leta Tornik će raditi svakog dana od 11 do 17.30 časova. Svi oni koji se odluče da leto provedu na planini mogu da uživaju u brojnim sadržajima koje nudi planinski centar Tornik, među kojima su panoramska vožnja žičarom, bob na šinama, tubing staza, avantura park, multifunkcionalni tereni, teren za mini golf, a na raspolaganju će biti i iznajmljivanje planinskih bicikala i kartova. Drugi festival fruškogorskih vina održat će se 15. juna na letnjoj sceni kuće Vojnović u Inđiji, a u organizaciji Udruženja vina Inđije. Početak festivala zakazan je za 12 časova, od kada posetioci mogu da kupe čaše kako bi mogli degustirati vina. Posle sat vremena Vuk Vuletić, prvi somelijer Srbije i Balkana, održat će radionicu na temu Srpska i strana penušava vina, a potom će u 15 časova i svečano otvoriti festival. Nešto kasnije žiri će proglasiti pobednike kojima će biti uručene nagrade i priznanja, a večerni sati rezervisani su za svirku akustičnog benda Dovoljan 2. Svetski poznati hor Viva Vox nastupit će 16. juna u Inđiji povodom proslave gradske slave Duhovi. Na gradskom trgu kod pošte u ulici Vojvode Stepe sa početkom u 21 čas posetioci će imati priliku da čuju poznate svetske i domaće hitove u izvođenju ovog vrhunskog hora i dožive umetnost koju stvaraju isključivo glasovima bez instrumentalne pratnje a kapela. Svoje umeće u pesmi i plesu na bini predstavit će iz deca iz opštine Inđija koje će nastupiti istog dana u 16 časova u okviru baletske škole Royal Dance Studio i muzičke škole Music Harmony. U produžetku pešačke zone prema kulturnom centru bit će organizovan 14. po redu etnofestival. Na prodajnoj izložbi izlagači iz cele Srbije predstavit će ručno izrađene predmete, suvenire i poslastice. Organizatori proslave su opština Inđija i turističke organizacije opštine Inđija uz pomoć javnog preduzeća Inđija Put, javnog komunalnog preduzeća Komunalac i društva Etno Art iz Inđije. Pratili ste turističke vesti, hvala vam na pažnji i doviđenja.